Većine poslanik Socijaldemokratske partije Konjević. Deset minuta ili... Šta ste tražili, komentar ili... Ne, tražio sam diskusiju. Izvolite. Da vas spomenem, ja? Ja ću kratko, nadam se da neću iskoristiti 10 minuta. Više sam htio da dam neke generalne opaske, a tiču se rada tužilaštva. Ne bih se toliko osvrtao na ono što jeste bio predmet diskusije poslanika iz vlasti i iz opozicije, odnosilo se obično na tumačenje određenih brojki. Pošto sam i strukom vezan na neki način za brojke, onda znam da se brojke mogu različito tumačiti. Ako ih gledamo iz različitih interesa, možda neko ima interes da ih tumači na jedan način, možda neko ima interes da ih tumači na drugi način, tako da brojke i statistika nijesu, usudio bi se reći, nešto najbolje što može da reprezentuje rad određene institucije. Kazao sam, više bi na nivou generalnih opaski i generalnih konstatacija. Što je za mene i Socijaldemokratsku partiju ključna ocjena o radu državnog tužilaštva? Ako je Crna Gora u procesu evropskih integracija, evo, i sutra ili prekosjutra, ne držim dobro datume u glavi, dobit ćemo upitnik, znači gospodin Ren će doći i uručiti upitnik Crnoj Gori, znači ulazimo u još jednu fazu. Mislim da nešto čime treba prevashodno da se vodi državno tužilaštvo jesu ocjene Europske komisije koje dobijemo svake godine. Znate, gospođo Šarapić, uz dužno poštovanje doista cijelog vašeg rada i karijere koji ste imali u tužilaštvu, ali ne mogu ja kao poslanik ili mi kao poslanici da budemo odgovorni ukoliko i u ovom izvještaju Europske komisije rad tužilaštva ne bude ocijenjen valjanom ocjenom. Ili, da budem precizniji, rad tužilaštva ne bude pohvaljen u smislu da je napravljen određeni napredak u odnosu na prethodnu godinu. Zašto tako mislim? Zašto ne želim kao poslanik da preuzimam tu vrstu odgovornosti? Zato što mislim da smo mi raspravom o Zakonu o krivičnom postupku ispunili onu obavezu koju poslanici imaju, a to je da stvorimo jednu dobru normativnu osnovu, da drugi državni organi, drugi dijelovi vlasti mogu taj zakon da primjenjuju. Ako sam dobro razumio Zakon o krivičnom postupku, a čini mi se da jesam, tužilaštvo će nakon proteka godine dana od stupanja na snagu tog zakona dobiti dodatna ovlašćenja. I ta dodatna ovlašćenja treba da koristi. Znači, ocjene o radu državnog tužilaštva uz dužno poštovanje napora koji su i vi i ljudi sa kojima radite uložili u pripremu ovog izvještaja stavljam na jednu stranu. Na drugu stranu jeste ocjena relevantnih međunarodnih institucija kada se to tiče rada Skupštine. Znate, i u izvještaju Europske komisije i Skupština je pretrpjela određene kritike. I mi smo se, ja mislim, potrudili da u proteklih godinu dana učinimo ispravke tih grešaka koje su konstatovane. Ne mislim da uvijek u izvještaju Europske komisije moramo to posmatrati kao sveto pismo, što bi rekli, u smislu da ne može da bude grešaka. Ali ako primijetimo određene greške, mislim da u proteklom periodu, znači u vakuumu od godinu dana, u komunikaciji sa predstavnicima Europske komisije trebamo da ukažemo i da dokažemo da ako je nešto bilo pogrešno, da je to ispravljeno i da to bude konstatovano narednim izvještajem. Dakle, potenciram dvije stvari. Jedna je odgovornost nas kao poslanika, a druga je odgovornost drugih ljudi koji rade u drugim državnim organima. U konkretnom slučaju, ne mislim, a dosta se danas pričalo ili se u najvećem broju diskusija spominjao organizovani kriminal i korupcija. Kažem, možemo brojkama da i branimo i osporavamo i napadamo da li je stepen kriminaliteta ili pojedinih oblika kriminaliteta u Crnoj Gori manji u odnosu na prethodnu godinu. Međutim, potenciram da za sve ono što jesu ocjene relevantnih institucija i na kraju krajeva što jesu ocjene i poslanika iz opozicije, znači ne trebamo da ne čujemo ono što kolege iz opozicije govore. Ja mislim da u većini slučajeva nisu u pravu. Ali svakako trebamo da čujemo i da pokušamo da u narednom periodu, u narednom izvještaju
To je cilj ovog parlamenta. Da izvještaj državnog tužioca ili izvještaj o radu sudova bude hvaljen i od strane opozicije i od strane vlasti. Ako bude hvaljen i od strane opozicije i od strane vlasti, ja sam gotovo siguran da ni u izvještaju Europske komisije narednom, ove godine ili nekom od narednih godina neće biti ni jedna negativna stvar. Ali ne trebamo kroz izvještaj o radu Vrhovnog državnog tužilaštva da sad zauzimamo određene rovove između vlasti i opozicije, neko podržava, neko ne kritikuje. Jer ono što tretira izvještaj o radu Vrhovnog državnog tužioca, odnosno državnog tužilaštva, je nešto što se tiče svih nas. Ne bih ulazio u pojedinačne slučajeve, da li vezano za pojedina krivična djela, da li u pojedinim gradovima itd. itd. To nije posao poslanika. Ja nemam dovoljno tih informacija, niti je to moj posao. To je posao policije i državnog tužilaštva. Ali moram vam priznati da ono što čujem od nekih kolega iz opozicije me zabrinjava. Znači, zabrinjava me s kog aspekta? Zabrinjava me kao građanin ove države, kao poslanika, nekoga ko je glasao ovaj narod. Da li su ovo što govore kolege iz opozicije, da li ima i promila, nećete me pogrešno razumjeti, tačnosti da se te stvari u Crnoj Gori dešavaju tako? Znači, na to trebate da odgovorite vi kao personifikacija Vrhovnog državnog tužilaštva i drugi državni organi koji se time bave, ali da odgovore na jedan način koji će biti ubjedljiv i za mene i za njih. Naravno, politički ćemo ga, dozvoljavam, različito tumačiti, ali ako ti odgovori budu onakvi kakvi treba da budu, onda definitivno ja doista mislim da ima ljudi u opoziciji koji će prihvatiti i reći bili smo u krivu, imali smo pogrešnu informaciju, vjerujemo vam ovo što ste rekli. Posebno što mislim da svi, znači iz vlasti i opozicije, ja sam to rekao na startu, zaista kod mene lično proizvodi jednu dozu ohrabrenja sve ono što ste vi radili u proteklom periodu i ono što jeste bila vaša karijera u različitim segmentima Vrhovnog državnog tužilaštva. Još na jednu stvar i sa tim završavam bi skrenuo pažnju ako dozvolite. Znači, dosta se spominjalo, ja sam rekao vezano za statistiku, tumačenje određenih krivičnih djela, mislim da je moj kolega Spahić govorio da li u djela organizovanog kriminala i korupcije spadaju i određena krivična djela mita sa 5, 10, 15 eura ili tako dalje. Znam naravno da nemam pravo da zloupotrijebim ovu funkciju koju obavljam, da tumačim konkretne slučajeve. Ali bih vam skrenuo pažnju da dodatno pojačate kontrolu rada pojedinih državnih tužilaca. Navešću primjere koji neće biti do te mjere jasni da bi ih zloupotrebljavao s obzirom da su postupci u toku. Ako vam se dešava, a dešava se u Crnoj Gori, da ljudi od strane državljana drugih država budu optuženi za krivična djela primanja mita u iznosima koji ne predstavljaju tu dozu društvene opasnosti, ako je to iznos od 5, 10 ili 15 eura, kao poslanik smatram da je nedopustivo, da upotrijebim najblažu riječ, da još uvijek jedan od tih slučajeva, radi se o jednom slučaju u Bijelom Polju, da jedan momak punih 55 ili 60 dana leži u pritvoru zato što to tumačimo kao kaznu, a ne kao mjeru da obezbijedimo da u predkrivičnom postupku on ne utiče na svjedoke, ne pobjegne itd. itd. U raspravi ili u dijalogu koji sam imao, znam, vi ćete reći to nije stvar državnog tužioca u ovom konkretnom segmentu, ali doći ću na to što je stvar državnog tužioca. Stvar tog državnog tužioca koji je to uradio i vas kao njegovog starješine jeste da ako u jednom, drugom, trećem ili četvrtom slučaju isti tužilac za ista krivična djela ne dobije osuđujuće presude, nego naprotiv, da onda tužilački savjet i vi ukažete tom tužiocu i preduzmete one mjere koje vam daje zakon. Znači, iako poslanici imaju mogućnost da na ovom plenumu, pod navodnicima rečeno, biraju na prijedlog tužilačkog savjeta, ja doista vjerujem da se neće desiti da ono što budu prijedlozi tužilačkog savjeta, to ovaj parlament ne prihvati. Ali mislim da tu dozu samokontrole ili dodatne odgovornosti morate pojačati. Jer to je jedini mehanizam da tužioci, nećete me pogrešno razumjeti, ne zloupotrebljavaju moć koju im daje zakon.
Znači, ne može biti da bilo koji građanin Crne Gore na bilo koji način ne bude zaštićen pred zakonom i da on nema elementarna prava. Posebno kada se radi o nekim krivičnim djelima koja imaju jednu dozu osjetljivosti. Znate, ako vi u jednoj tradicionalnoj, patrijarhalno vaspitanoj sredini optužite nekoga da je primio mito od 5 ili 10 eura, vjerujte da njemu sud ne treba. Vjerujte da mu sud ne treba. A posebno, ako naši sudovi određuju i produžavaju pritvor, završavam s ovim, određuju i produžavaju pritvor u ovom vremensku. Koleginica čeka. Hvala vam. Koleginica Jonica, izvolite.